Hvala Allahu uzvišenom. Njega hvalimo, veličamo, obožavamo, od njega pomoć, oprost i uputu tražimo. Koga on uzvišeni uputi na pravi put, on je od upućenih i njemu nema zabuđivača. A koga on uzvišeni savršeno pravedni ostavi u zabudi, njemu nema upućivača. Svjedočim i tvrdim da je uzvišeni Allah jedino istinsko božanstvo koje zaslužuje da se obožava. Jedan jedini je i nema sudruga ni u čemu. I svjedočim i tvrdim da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov poslanik. Neka su najlepši blagoslovi i salami na njega, na njegovu plemenitu porodicu, ashabi i sve stepenike njegovog sunneta i puta do sudnjeg dana. Amin ya rabbal alamin. Tišina je obuzela sve. Ništa ne postoji osim mrtvih ljudi u kaburovima. Odjednom strašan krik se začu sa nebesa koji probudi mrtvace iz svojih kaburova. Čovječanstvo izlazi iz svojih mezarluka, nagi, bosonogi, na glavama im prašina od zemlje. Začuđeno gledaju lijevo i desno. Šta se događa? Je li ovo ona zemlja na kojoj smo živjeli? Rijeke su presušile, mora su se vatrom ispunila, nebesa su se promijenila. Šta se je dogodilo? Nastupio je sudnji čas. Nastupio je sudnji dan. Taj toliko očekivani, strašni, veliki dan. Dan pravde. Svi su na jednom mjestu. I ljudi, i džinni, i šejtani, i životinje. Svi čekaju. Odjedan put njihovi pogledi se upiru prema nebesima. Začu se cijepanje nebesa, strašan krik i zvuk koji označi cijepanje nebesa. Strah se još više poveća. Počeše da silaze Allahovi robovi meleki. Ogromnih tijela i formi oblika. Silaze i redaju se saf po safa, red do reda, oko čovječanstva, oko ljudi, oko stvorenja. Ljudi pitaju, efikum rabbuna, je li među vama naš gospodar? A oni kažu, subhane rabbina, neka je hvalen i slavne naš gospodar. Nije među nama, ali će doći. I tako meleki se poredaše skrušeno i silno oko čovječanstva u čvrstim neprobojnim redovima i safovima. Sve to se dok ne siđeše nosači arša, nosači Allahovog prijestolja. A zatim nakon toga dođe i uzvišeni Allah subhana, koji postavi svoj prijesto ondje gdje on subhana odara želi i hoće. Ima li izlaza? Ima li spasa za nekog od ovih strahota sudnjeg dana? Sunce se približilo iznad glava na jedan mig. Njegova temperatura je žešća nego što je bila na dunjaluku. Ima privilegovani. Ko su oni? To su oni koje će Allah u hladu svoga prijestolja staviti. Među njima je i čovjek, momak, mladić, koji se bojao gospodara nebesa i zemlje i koji je Allahu dželle ve alâ
izazove, dunjalučke, ovo svjetske. Allahov rob je bio i nići više. Među njima je i čovjek čije je srce bilo stalno u Allahovim kućama, džamijama, boraveći i ibadet čineći. Među njima je i čovjek koji bi se sjetio Allaha u samoći pa zaplakao. Subhanallah. Šta je sa ostalim stvorenjima i sa ostalim ljudima i kategorijama? Svi kleče. Kullu ummetin jatija. Svaki narod će klečeći na koljenima pred gospodarom uzvišenim biti. Čekaju, svi čekaju. Šta se čeka? Čeka se da počne suđenje. Koliko traje to čekanje? Dugo. Kaže Resul, 50.000 godina. 50.000 godina čekanja da počne suđenje. Žeći se stoka, usta se osušila, također je žeć obuhvatila i stomake i utrobu čovjeka. Nikak vode nema. Svi čekaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Odjednom vidoše Adama alaihissalam. Je li ovo onaj čovjek kome su meleki sedbu učinili? Jeste. Pa zauzimaj se za nas kod tvoj gospodara da počne suđenje. A on kaže, moj gospodar se danas tako razrdio srđbom kakvom se nikada nije do sada, niti se nikada više razrdio na taj način. Teško meni, teško meni, teško meni. Zatim ljudi svi hrle i trče prema Nuhu, drugom poslaniku. Nuh isto govori, teško meni, teško meni, teško meni. Trče ljudi od jednog drugog poslanika, idu Ibrahimu. Odgovor je isti. Idu kod Isa alejhi selam, odgovor je isti. Idu kod Musa alejhi selam, odgovor je isti. A i ti među njima trčiš i govoriš teško meni, teško meni. Ako poslanici tako govore, kako ćemo tek onda mi žaliti i kako ćemo tek onda mi jedikovati, braćo moja draga? Obična Allahova subhanahu wa ta'ala stvorenja, obični ljudi, dok ne dođu kod Muhammeda, pa će Muhammed reći, ja mogu da se zauzimam. Pa će otići do Arša, do Allahovog prijestolja i sestu će Allahu Jalla wa'ala učiniti. Pa će Allaha na najljepši način hvaliti i veličati. A onda će mu se reći, ja Muhammed, o Muhammede, podigni glavu, traži šta hoćeš, daće ti se, zauzimaj se, udovoljit će ti se. Od tada počinje novi prizor sudnjeg dana, a to je obračun. Tada počinje polaganje računa. I kada se ozvaniči polaganje računa, početak polaganja računa odjednom, talalivi glasnik će reći, taj i taj, po tom i tom imenu, taj čovjek sin tog i tog iz tog plemena, neka krene. Subhanallah. Kad ono tvoje ime potpuno od početka do kraja strah obuzela tijelo ili strah obuzela tijelo, od straha se čovjek pomjera, meleki dolaze i uzimaju te između njihovih plemenitih ruku i vode te prema Allahu, vode te, svi gledaju u tebe, svi pogledi su u tebe uprijeti. Šta će s tobom biti? Šta ću Allahu reći? Kako ću mu odgovoriti? Su
Subhanallah. A tada, brate, odnosno, sada, neka svako sebi kaže šta će Allahu reći? Šta ćeš Allahu odgovoriti? Da li si pokoran bio? Da li si sunet Rasulullah slijedio? Da li si Kur'an učio? Da li si po Kur'anu radio? Jesi li se sa vjerom smijavao? Jesi li pet dnevnih namaza obavljao? Ili si se igrao? Ovaj namaz hoću, ovaj neću. La hawla wa la quwwata illa billah. Jesi li post obavljao mjeseca Ramazana? I kada su kratki dani, kada su dugi dani? Jesi li zekat davao? Jesi li hadž obavio? Nisam imao, Bože, kuće sam gradio. Subhaneke ja Rab, gdje su sada kuće i vile? Gdje je pohlepa, gdje je imetak? Gdje su bogatstva? Ništa to ne koristi, braćo. Jesam li vjera bio islamu, muslimanima i svom narodu? Jesam li se za islam žrtvovao? Jesam li radio za hajr islama i muslimana i svojih naroda? Ili sam ih izdao? Pa sam protiv njih radio sa njihovim neprijateljima. A svakom izdajniku će se dati zastava izdaje na kojoj će pisati da je on vadin izdajnik. I svi će ga ljudi pljuvati i gaziti i pocijenjivati i na ovom i na budućem svijetu. Braćo moja draga, ovo su pitanja koja treba svatko da odgovori sebi. Tada će biti polaganje računa, a sada se radi. To je kuća polaganja računa, a ovo je kuća rada. Evo što vidiš. Ne da će se moja i tvoja kuća i stan i dom srušiti, nego ogromna nebesa i ogromna brda, sve će se sravnati. Ništa koristiti neće, brate, osim tvoje dobro djelo. Osim ako si jezikom i životom i tijelom pomagao islam muslimane i trudio se da doprinese šajmu Allahovoj žele valja vjeri muslimanima. To je ono što će koristiti, braćo. A vidiš da će ja i ti i ostali ljudi zajedno biti sa onima koji su i vas imali i nemali. Zajedno ćemo jednaki biti. Nekada na dunjaluku nisi možda mogao da im priđeš, a sada neodjeven i ti i on. Ponizni, na jednom mjestu svi stojimo. Limen il mulku lijev, kome pripada danas vlast? Lillah, Allahu subhanahu wa ta'ala, jednom jedinome. Braćo moja, ovo je islamsko vjerovanje. Ovim vjerovanjem je Resulullah odgajao ashabe. A kada se ovo vjerovanje usadi u srcima, onda uzvišeni Allah jalla wa ala dade bereketa toj generaciji, tim ljudima i narodima. Pa oni mogu da urade šta hoće. Šta je Allah subhanahu wa ta'ala naredi? Onda su ti slavni uvijek pobjednici. Molim Allaha jalla wa ala da shvatimo islam. Islamsko vjerovanje. Onako kako jeste. A ne na neispravan i devijantan način kako to neko želi da predstavi ljudima Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru.